Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić održao je juče u Skupštini Srbije istorijski govor zasnovan na racionalnom, odgovornom, ali pre svega državotvornom promišljenju i odnosu prema pitanju Kosova, ali i srpskom nacionalnom pitanju uopšte, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Istakao je da je govor predsjednika Vučića i odgovori poslanicima svojevrsni kamen međaš nacionalnih crvenih linija Srbije u kojima nema mesta priznanju Kosova ni poniženju države Srbije i srpskog naroda, ali da ima mesta za dijalog, kompromis i dogovor koji su preduslov dugoročnog mira i bezbednosti. Povodom izjave kosovskog ministra kulture Hajrula Čekua da su u programu restauracije kulturnog nasljeđa tri pravoslavne crkve, iz eparhije Raško-Prizrenske naglašavaju da predstavnici eparhije vezano za obnovu manastira Draganac, crkve Svete Bogorodice u Kosovskoj Kamenici i manastira Tamnica nisu imali nikakav sastanak i dogovor sa institucijama iz Prištine. Predstavnici eparhije su o obnovi tri svetinje razgovarali samo sa predstavnicima organizacije Ujedinjenih nacija za razvoj, koji su izrazili spremnost da kao međunarodna organizacija finansiraju proces obnove. Na sastanku nije bilo nikakvog govora o učešću Ministarstva kulture iz Prištine, navodi se u saopštenju eparhije. Predsjednik Demokratske stranke Srbije i jedan od lidera koalicije NADA, Miloš Jovanović, izjavio je da ga raduje što je na sastanku vlasti i opozicije postignut konsenzus da niko ne razmišlja o priznanju ili prihvatanju secesije Kosova i Metohije. Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić izjavio je da Srbija ne bi smela da prihvati zdravo za gotovo aktuelni stav zapadnih sila, da one nikada neće odustati od nezavisnosti Kosova i naglasio da je Srbija jedina koja zaista nikada ne bi trebalo da pristane na promjenu pozicije, odnosno na nezavisnost Kosova i Metohije. Premijer Kosova Albin Kurti razgovarao je sa predsjednikom Austrijske fondacije Maršalov plan i bivšim specijalnim izaslanikom Evropske unije za Kosovo Wolfgangom Petričem o dijalogu i političkim procesima u regionu i na Kosovu, prenosi Gazeta Ekspres. Kurti i Petrić razgovarali su i o značaju koordinacije Sjedinjenih američkih država i Evropske unije u procesu dijaloga. Kurti je ponovio da bi sljedeći sastanak u dijalogu trebalo da bude jasan i principijelan i da se na njemu razgovara o statusu odnosa. Kurti će se danas u Parizu sastati sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom, gdje će razgovarati o dijalogu Beograda i Prištine i perspektivi Kosova u eurointegracijama. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani, koja boravi u zvaničnoj posjeti Austriji, izjavila je da Kosovo ima puno prijatelja u toj zemlji, prenosi Ljajmi. Bilo mi je zadovoljstvo biti među našim prijateljima iz udruženja Austrijsko-Kosovskog prijateljstva. Hvala na toplom gostoprimstvu evropskom poslaniku Lukasu Mandlu, bivšem izvestiocu za Kosovo u Evropskom parlamentu Ulriki Lunaček i svim dragim prijateljima. Vaša posvećenost i podrška Kosovu tokom godina daje izuzetan doprinos na kom smo vam uvek zahvalni, navela je Osmani. Ona je istakla da je Kosovo ispunilo sve kriterijume za liberalizaciju viznog režima, zbog čega je zatražilo od Evropske unije da se pridržava obećanja datog građanima Kosova. Kosovo je potpisivanjem sporazuma o zajednici srpskih opština preuzelo međunarodnu obavezu, navode iz Evropske unije i dodaju da je stav Unije po tom pitanju nepromenjen, prenosi reporteri. Stav Evropske unije o zajednici srpskih opština je dobro poznat i nepromenjen. Kosovo je 2013. godine zaključilo sporazum o osnivanju zajednice srpskih opština, koji su u dobroj nameri postigle sve uključene strane. Ovaj sporazum nikada nije otkazan, a Kosovska skupština je sporazum ratifikovala dvotrećinskom većinom. Time je Kosovo preuzelo međunarodnu obavezu da sprovede ovaj sporazum i mora da predloži put napred za njegovu primjenu, naveo je portparol Evropske komisije Peter Stano. Kosovski premijer Albin Kurti nekoliko puta je jasno stavio do znanja da na Kosovu neće biti etničkog udruživanja.
Italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio je u obraćanju premijeru i poslanicima u Skupštini Kosova rekao da je potrebno mnogo posvećenosti za prevazilaženje otvorenih političkih pitanja koje koče region, prenosi reporteri. Istakao je da je Italija zemlja koja se ponosi manjinskim zajednicama i načinom na koji se odnosi prema njima i da kao takva može biti primer Kosovu, uključujući slučajeve lokalne autonomije za neke od manjina, prenosi Klan Kosova. Di Maio je istakao da je dijalog koji vodi Evropska unija prilika od istorijskog značaja koju bi obe strane trebalo da iskoriste. Evropska unija je ponovo odlučila da ne otvori pregovore s Albanijom i Severnom Makedonijom zbog blokade koju je Bugarska postavila Severnoj Makedoniji. Bugarska je pozvala Severnu Makedoniju da preduzme izvesne korake koji se odnose na međusobna jezička i istorijska pitanja, jer kako tvrdi zvanična Sofija, nepreduzimanjem ovih koraka Severna Makedonija krši sporazum o dobrosusedstvu. Danas sunčano i toplo vreme za ovo doba godine, maksimalna temperatura do 38 stepeni.